Dakle, prvo zbog javnosti mislim da treba jasno i glasno da se kaže da 9. januar apsolutno ostaje praznik Republike Srpske, apsolutno ostaje ono što je bio i do sada, a to je Dan Republike, jedna od najvećih svetinja i glavnih simbola Republike Srpske i tu se apsolutno ništa neće promijeniti. Kako smo obilježavali i slavili 9. januar kao Dan Republike do sada, to ćemo raditi u budućnosti. Dakle, ja moram da kažem da mi prvo imamo Zakon o praznicima Republike Srpske koji jasno definiše da postoji Dan Republike i dalje imamo Zakon o Danu Republike Srpske koji jasno definiše da se Dan Republike Srpske obilježava 9. januara i to se apsolutno neće promijeniti. To dakle moramo da kažemo da bude potpuno jasno. Ono što dalje čujemo iz SDS-a jeste najjeftinije moguće politikanstvo koje se može čak nazvati sramnim i bezobraznim. Ono što od njih čujemo jeste da oni dakle smatraju da su oni u SDS-u pametni, a da su Milorad Dodik, Aleksandar Vučić, Sabor Srpske pravoslavne crkve, Srpski patrijarh, gospodin Porfirije, Vlada Republike Srbije, Vlada Republike Srpske, Narodna skupština Republike Srpske i Republike Srbije, da su to sve neke budale, a da su oni u SDS-u pametni. I da sve ono što su svi ovi ljudi zaključili da je glupost, a da oni u SDS-u znaju šta je to pametno. I evo, pored svih ovih ljudi koje sam nabrojao, oni iz SDS-a će da štite srpske interese od srpskog patrijarha, od sabora Srpske pravoslavne crkve, od predsjednika Srbije, srpske vlada Srbije i Srpske i Narodna skupština Srbije i Srpske. Ne znam da li postoji iko ko to može povjerovati, pa čak i u kući i u porodici Milana Miličevića, ali dobro, politička kampanja dozvoljava malo širi dijapazon djelovanja, ali to ne bi trebalo da nikada predstavlja bilo kakvu igru sa nacionalnim simbolima, ali to je njihovo pravo. Čujemo kako porede Milorada Dodika sa Milom Đukanovićem. Sa Milom Đukanovićem koji je cijelu svoju političku karijeru zasnovao na borbi protiv srpskih nacionalnih interesa i protiv srpskog naroda i porede to sa Miloradom Dodikom koji je zarad zaštite srpskih nacionalnih interesa, interesa Republike Srpske, svih građana Republike Srpske, spreman da podnese svake moguće sankcije, pa i nosi raznorazne sankcije, ali ih nosi on lično. I trenutno mu sude u sudu BiH samo zbog toga što odbija da pogazi prava i interese Republike Srpske. Tako da to sve je jako teško komentarisati. Međutim, opet da ponovimo, 9. januar ostaje simbol i svetinja Republike Srpske kojem dodajemo 15. februar Sretenje kao praznik srpske državnosti koji će se jednako slaviti i u Republici Srbiji i u Republici Srpskoj. Za one koji su dovoljno pametni to i tekako mnogo znači, za one koji nemaju političke mudrosti i političke pameti, oni neka se bore protiv toga, neka se nastave boriti i protiv Aleksandra Vučića i Milorada Dodika i Srpskog patrijarha i Sabora Srpske pravoslavne crkve i Vlada Srbije i Srpske i Skupština Srbije i Srpske. To je njihov izbor, mi ostajemo na ovoj našoj srpskoj strani.